U zgradi Palate Srbije u Beogradu danas je u ime grada Vranja Nenad Tasić, rukovodilac Odeljenja za budžet i financije, potpisao ugovor sa Ministarstvom za brigu o selu za dodelu bespovratnih sredstava za organizovanje manifestacije Miholjski susreti sela za 2024. godinu. Za organizovanje ovog događaja Vranju je dodeljeno 500.000 dinara. Miholjski susreti sela organizuju se uz podršku Ministarstva za brigu o selu, a na teritoriji grada Vranja ove godine biće održani po četvrti put. Ministar Milan Krkobabić potpisao je danas ugovore sa predstavnicima 113 jedinica lokalnih samouprava, a za ove namene u 2024. godini lokalnim samoupravama je opredeljeno ukupno 55 miliona dinara. Ove godine u realizaciji događaja učestvovat će 250.000 učesnika i posetilaca iz 1800 sela, a manifestacija će biti održana u periodu od 1. juna do 1. novembra 2024. godine. Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju ocenilo je da je u skladu sa odlukom Ustavnog suda od 14. februara 2024. godine, kojom je došlo do izmene člana 13 stava 1 Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom u načinu obračuna osnovice naknade zarade, odnosno naknade plate za vreme porodiljskog odsustva i odsustva sa rada radi nege deteta, potrebno da nadležni organ jedinice lokalne samouprave Odeljenja za društvene delatnosti Odsek za društvenu brigu o deci preispita sva rešenja kojima je odlučeno o pomenutom pravu u periodu od 19. aprila 2019. godine do 14. februara 2024. godine. Nadležni odsek podseća sve korisnice koje su u skladu sa Zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom koristile porodiljsko odsustvo, odnosno odsustvo zbog komplikacije u vezi sa održavanjem trudnoće, a kojima je rešenje dostavljeno počev od 19. aprila 2019. godine, da mogu podneti zahtev ukoliko smatraju da im je pravo povređeno. Šalter pisarnice Odeljenja za društvene delatnosti Gradske uprave u Vranju. Rok za podnošenje zahteva ističe 14. augusta 2024. godine. U četvrtak 23. maja od 13 sati u prostorijama biblioteke Bora Stanković biće održano predavanje u znak sećanja na profesora Momčila Zlatanovića. Predavanje pod nazivom Pesme i pevanje, doprinos Momčila Zlatanovića proučavanju Stankovićeve proze, održat će dr. Bojan Čolak, viši naučni saradnik na Institutu za književnost i umetnost u Beogradu. Biblioteka Bora Stanković je prošle godine ustanovila program posvećen profesoru dr. Momčilu Zlatanoviću pod nazivom Dijalog sa tradicijama. Ideja i koncept ove manifestacije simbolično predstavljaju nameru da se ukaže na značaj naučno-istraživačkog doprinosa profesora Zlatanovića u oblasti jezika i književnosti, ali i u širim kulturološkim studijama. Učenici 4 osnovne i 2 srednje škole predstavljat će grad Vranje na predstojećim olimpijskim sportskim igrama učenika Republike Srbije koje se od 24. do 30. maja održavaju u Novom Sadu. Osnovna škola Vukaradžić takmičiće se u tri kategorije, pioniri ekipno u košarci i basketu i pojedinačno Lenka Petričević u stonom tenisu. Osnovna škola Svetozar Marković predstavljat će grad i školu ekipno u konkurenciji pionirki u rukometu, ekipno u konkurenciji pionira u streljaštvu i pojedinačno će se Strahinja Tasić takmičiti u streljaštvu. Osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj predstavljaće Lazar Krstić u stonom tenisu. Osnovnu školu Dositej Bradović predstavljaće Anja Zlatanović koja će se takmičiti u streljaštvu. Gimnazija Bora Stanković takmičiće se u streljaštvu ekipno u konkurenciji omladinaca. Hemijsko-tehnološka škola imaće predstavnika u pojedinačnoj konkurenciji kod omladinki u streljaštvu. Boje škole i grada braniće Jelena Mudrinić. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković održao je sastanak sa gradskim službenicima zaduženim za poslove vanrednih situacija i direktorima javnih preduzeća povodom upozorenja Republičkog hidrometeorološkog zavoda na vremenske nepogode. Sastanku su prisustvovali zamenik gradonačelnika Milan Ilić i načelnik gradske uprave Dušan Aritonović. Zapčinski okrug je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda izdat narandžasti meteo alarm koji označava opasnu pojavu. Očekuje se pljusak kiše ili jaka kiša sa količinom padavina koja je veća od 20 litara po metru kvadratnom. Sve nadležne službe će sprovoditi dežurstva i biti u pripravnosti danas i tokom sutrašnjeg dana. Mehanizacija javnih preduzeća je spremna za brzu reakciju ukoliko bude potrebe. Vreme sutra. Na zapadu i severozapadu Srbije uglavnom suva, u ostalim krajevima promenljivo oblačno, povremeno s kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će na istoku zemlje lokalno biti izraženi uz količinu od 20 do 40 mm. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 11 do 15 stepeni, a najviša od 21 do 25 stepeni.